Sloboda i Sarajevo su na stadionu Tušanj odigrali svoju 106. međusobnu utakmicu u okviru 14. kola BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. Završilo je bez pobjednika 1-1. Aktuelni prvak je do prednosti došao u 11. minutu kada je Hodžić sjajno centrirao, a bivši igrač Slobode Rahmanović pogodio. 0-1 bio je rezultat prvog poluvremena. Domaći su do poravnanja došli u 57. minutu. Slabu reakciju odbrane Sarajeva iskoristio je Amer Bekić, majstorski je asistirao Samiru Bekriću, koji pogađa za konačnih i najrealnijih Sloboda 1, Sarajevo 1.